Imamo jedno malo interesantno pitanje. Kaže, imam 13 godina. Počeo sam gledati vaše predavanja i nadahnuli ste me. Počeo sam svaki dan ići u džamiju gdje su me pitali da budem muezin. Moj problem je što mi ostala djeca govore da idem u džamiju zbog para koju mi daju ljudi u džamiji. Kako sad to pojasniti? Ovaj naš jedan omladinac, dječak, mašallah, slušao je predavanja, krenuo je redovno u džamiju, e sada ga druga djeca, pod navodnim znacima šeitanim, ne da mira, pa oni njega sada provociraju, ti ideš u džamiju zato što dobivaš tamo novac. Kako njima pojasniti? Ne treba im ništa pojašnjavati, jer insan ne može ljudima pojasniti šta je u njegovom srcu. Treba nastaviti ići u džamiju, budom dođite i vi u džamiju, ako vam šta ko dadni, dobro i jeste. Čovjek ide u džamiju radi uzvišnog Allaha subhanahu wa ta'ala i nikome se nepravda. Nemoguće je ljudima pojasniti da mi određenu stvar radimo radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Tako da ne treba se osvrtati, najbolji metod, najbolji odgovor svemu tome jeste apsolutno ignorisanje.